Posljednji vikend u julu obeležio je u Loznici šesti muzički festival na raskrsnici, koji je i ove godine Lozničanima tokom tri festivalske večeri omogućio uživanje u različitim stilovima muzike i vrhunskom izvođenju. Festival je otpočeo u petak nastupom osnivača, ujedno i domaćina ove muzičke manifestacije, gitariste Zorana Starčevića, koji zajedno sa sinovima Nikolom i Željkom nastupa širom sveta kao trio Balkanske žice. Ovogodišnji crossover festival otvorili su na nastupajući sa novom koncepcijom kao Balkan Strings Quintet. Ja se trudim kao umetnički direktor i idejni tvorac festivala da iznenadim nekako naše sugrađane u smislu da dobiju neki program koji inače nemaju priliku da vide. Znači, nije to nešto što se viđa svakodnevno na televiziji i dakle, dosta je specifična muzika, pre svega kvalitetna naravno. Za mnoge izviđače koji dođu ovde, publika i Lozničani prvi put i čuju, nekad, tako se dešava, neki su možda negde čuli za neke, ali sam siguran da se uvere u kvalitet tih bendova. Dakle, mi otvaramo kao domaćini festival, što je i prirodno, i najavit ćemo goste večeras, a koristimo priliku da predstavimo novu koncepciju, to je sa pet članova kvintet, sa basistom i perkusionistom. To je nova koncepcija koju imamo od oktobra prošle godine, od našeg velikog koncerta u Domu omladine u Beogradu, dakle sa pet članova, kao što piše na ovim majicama. I drago mi je to sad naše, to je potpuno nešto drugo u odnosu na trio, drugačiji je zvuk. Nakon nastupa kvinteta Balkanske žice, u drugom delu programa nastupila je specijalna gošća festivala Maja Milinković-Fadolinka, koja izvodi fuziju sevdaha i fado muzike. Milinkovićeva je rođena u Sarajevu, ali više od deceniju živi u Lisabonu. U rodnom gradu je završila muzičku akademiju na odseku za muzičku teoriju i pedagogiju. Nastupa širom Evrope i najpoznatija je interpretatorka fado muzike na prostoru Balkana. Zadovoljstvo je uvijek predstaviti se novom gradu i donijeti dio svoje duše. Pjesma kojom uvijek otvaram koncert je jedan fado koji se zove Lokura, odnosno Ludost. I kaže, neka je blagoslovljena ova ludost što pjevam i patim, jer pričajući ne mogu se iskazati, a pjevajući stavim dušu van i duše me znaju slušati. Tako da je uvijek zadovoljstvo i blagoslov ovog mog posla da srećem ljude i da dajem i primam tu energiju i zaista sam zahvalna sve. Drugog dana festivala na raskrsnici nastupio je Filip Žmaher, koji je vrhunskom interpretacijom zajedno sa grupom Black and White izveo svojevrsni rock vremeplov sa hitovima rock'n'rolla. Posljednje festivalsko veče priređeno je u Banji Koviljači u nedjelju, gdje je održan koncert braće Teofilović, poznatih po izvođenju naše tradicionalne muzike, koji su ovim nastupom obeležili 30 godina svoga rada. Zaista festival na raskrsnici zauzima jedno veoma značajno mesto u našem kalendaru manifestacija, kako po svom sadržaju, a tako i posebno je nama drag, jer upravo autor ovog festivala je naša muzička legenda, Lozničanin, gospodin Zoran Starčević, i naravno sa svojom porodicom, sa svojim sinovima, produkcija Starčević je organizator, a mi smo tu kao turistička organizacija da pomognemo, da budemo tehnička podrška. Naravno, pokrovitelj ovog sjajnog događaja je grad Loznica. Sam festival okuplja veliki broj, naravno, Lozničana, ali i turista, gostiju. Ovi koncerti su vrlo specifični, retki koncerti, popularni su izvođači. Evo, na primjer, Maja Fadolinka, u razgovoru sa njom, jednom izuzetno prijatnom razgovoru, zaista žena, jedna muzička diva i jedna sjajna umetnica, na naše pitanje gde će još nastupiti u Srbiji ovog leta, i odgovor je nigde, samo u Loznici. Posle Loznice dolazi evropska turneja po evropskim gradovima, tako da zaista nam je čast da ovo leto će nastupiti samo kod nas, i veliki broj njenih fanova iz svih gradova Srbije, Republike Srpske, dolazi večeras da osluša njen koncert. Isto tako i drugi izvođači zaista privlače ljude ne samo iz Loznice nego i drugih gradova, i to je ono što je u stvari i svrha turizma i jedne ovakve manifestacije koja ima i turistički karakter.
Muzički festival na Raskrsnici traje od 2019. godine, a Lozničani su svake godine u prilici da na koncertima na otvorenom besplatno uživaju u različitim muzičkim stilovima i vrhunskom izvođenju domaćih i stranih izvođača. Crossover festival održan je u organizaciji produkcije Starčević uz podršku turističke organizacije grada Loznice i Centra za kulturu Vuk Karadžić.